Rejsul Ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović je obišao drugu grupu hadžija prije njihovog polaska ka aerodromu, poželio im sretan put i uputio nekoliko prigodnih poruka. Hadž je zaista jedan od posebnih događaja u našem životu, imajući u vidu da posjećujemo ona mjesta na kojima su boravili Allahovi poslanici od Ibrahima a.s. do Muhammeda a.s. I to u sebi naravno nosi samo po sebi nosi određenu poruku i ja sam siguran da će i ove naše hadžije kao i sve hadžije do sada sa hadža ponijeti najljepše uspomene i da će ih to ojačati u njihovom, naravno, imanu, prije svega u njihovom vjerovanju. Pohvalio je temeljitu organizaciju i posvećenost Ureda za hadž i umru, a prisutnim hadžijama je poželio sretan put, ugodan boravak i hajirli povratak. Drago mi je da je naš ured za hadž i umru uspio organizirati na ovakav način njihov odlazak. Nadam se da će oni s Božijom pomoći obaviti sve ono zbog čega su krenuli na ovaj hajirli put. I zato upućujemo dragom Bogu dove za njih, za njihovo zdravlje, za njihov boravak na svetim mjestima u Meki i Medini. I naravno moleći ga da se nam vrate zdravi kao što su naravno i krenuli na ovaj važan put. Ove godine u organizaciji Ureda za hadž i umru iz Bosne i Hercegovine putuje 2200 hadžija. U taj broj je uračunato i rukovodstvo hadža, odnosno vodiči i ljekarska ekipa. Broj ovogodišnjih hadžija čini 54% muškaraca i 46% žena, dok najstariji hadžija ima 84, a najmlađi 15 godina. Hadžije su podijeljene u 47 grupa. Kako je raspoloženje? Dobro? Odlično, Rejs Efendija. Allah Kabul učinjaka. Amin. Da obavite ono za što ste krenuli, ako Bog da i poselamte kod poslanika tamo. Amin.